Letom Wizz Aira iz Bazela, niški aerodrom Konstantin Veliki uspeo je da za samo nešto više od 6 meseci obori rekord po broju putnika postavljen 2015. godine. Zaključno sa jučerašnjim danom sa našeg aerodroma je odletelo 36.295 putnika, čime smo oborili rekord u odnosu na 2015. godinu za 37 putnika. Ja bih još jednom da podsjetim da je zapravo 2015. godina bila rekordna godina u pogledu broja putnika, kada je ukupan broj putnika iznosio 36.258. Inače, rukovodstvo aerodroma očekuje da do kraja ove godine sa ukupno 9 linija, koliko će ih biti aktivno već od 1. novembra, oko 120.000 putnika godišnje leti preko Niške vazdušne luke. Naravno, predviđanje i očekivanja su da se u sljedećim i u narednim godinama broj destinacija sve više razvija, a samim tim očekujemo sve veći broj putnika i razvoj putničkog terminala, odnosno osavremenjavanje naše pristanišne zgrade. Prvi avion Wizz Aira na liniji Niš-Dortmund trebalo bi da poleti u subotu 20. avgusta. Iako je prvobitno bilo najavljeno da će avioni do ove destinacije leteti 3 puta nedeljno, mađarski avioprevoznik izbacio je jedan dan letenja jer, kako kažu, žele da putnicima nude uvek najniže cene karata. Pored Dortmunda, avionima Wizz Aira iz Niša može da se leti i do Malmea i Bazela, dok će uskoro krenuti letovi Ryanaira ka Berlinu, Minhenu, Düsseldorfu, Milanu, Eindhovenu i Bratislavi.